Stvarni vlasnici firmi u Srbiji koji nisu evidentirali podatke o stvarnom vlasništvu imaju rok da to učine najkasnije do 31. januara naredne godine. Agencija za privredne registre ima obavezu da proverava da li su registrovani vlasnici evidentirali podatke o stvarnom vlasništvu i da nakon isteka predviđenog roka preduzme dalje korake. Izmenama i dopunama zakona o centralnoj evidenciji stvarnih vlasnika predlaže se novčana kazna od 500.000 do 2 miliona dinara za prekršaj za pravno lice koje ne evidentira podatak o stvarnom vlasniku u roku od 15 dana od dana osnivanja, kao i za registrovane subjekte koji u centralnu evidenciju unesu netačne podatke, tačne i ažurne podatke i dokumente na osnovu kojih je to učinjeno. Također, predloženo je da se i odgovorno lice u pravnom subjektu prekršajno kazni novčanom kaznom od 50.000 do 150.000 dinara. To je jedna od izmena zakona o centralnoj evidenciji stvarnih vlasnika usvojenog prošle godine, koje predviđa predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o centralnoj evidenciji stvarnih vlasnika, koje je vlada Srbije uputila poslanicima Skupštine Srbije na usvajanje. Centralna evidencija stvarnih vlasnika počela je rad 31. decembra 2018. godine i do kraja 8. meseca ove godine 82% privrednih društava prijavilo je stvarne vlasnike, dok ostali to nisu učinili. Zakon o centralnoj evidenciji stvarnih vlasnika kao zakonski akt od naročitog je značaja za unapređenje postojećeg sistema otkrivanja i sprečavanja pranja novca i finansiranja terorizma i usaglašavanja domaćeg zakonodavstva sa svim međunarodnim standardima u toj oblasti. Mora se bliže urediti u pogledu kontrole, evidentiranja podataka, njihove istinitosti i tačnosti, kao i dati ovlašćenja za podnošenje zahteva za pokretanje prekršajnog postupka. Pomenutim izmenama i dopunama treba da se obezbedi efikasniji rad i delovanje državnih organa koji nadziru evidenciju stvarnih vlasnika. Istovremeno se obezbeđuje efikasniji nadzor nad primjenom zakona o sprečavanju pranja novca i finansiranju terorizma od strane obveznika i drugih organa. Tako će u buduće Agencija za privredne registre imati obavezu da proverava da li je registrovani subjekat evidentirao podatke o stvarnom vlasniku u centralnu evidenciju u roku od 15 dana od osnivanja. Agencija za privredne registre daje i ovlašćenje da podnosi zahtev za pokretanje prekršajnog postupka protiv vlasnika koji se ne evidentira u centralnoj evidenciji u zakonskom roku. Pravo na proveru evidencije stvarnog vlasnika ima i Narodna banka Srbije, koja također može pokrenuti postupak protiv pravnog lica koja obavlja menjačke poslove, a da se nije upisalo u evidenciju.